Letnju školu sa temom Pravoslavni Balkan u 19. i 20. veku u manastiru prepodobnog Prohora Pčinjskog otvorio je episkop Vranjski gospodin Pahomije uz reči da moramo biti jedinstveni kao pravoslavni. Polaznici škole su uglavnom studenti filozofskog fakulteta, odnosno istorije, sa svih srpskih univerziteta, može se kazati, i vrlo je značajno da ti mladi ljudi koji su iz raznih krajeva našeg naroda, da prosto dođu na izvorište istorije našeg naroda. Učestvuje oko 50 studenata iz Srbije, Republike Srpske i Severne Makedonije, koji kažu da im je učešće značajno. Odlučio sam se tako što će nam ova današnja predavanja uticati na dalji tok istraživanja istorijske nauke, pre svega našeg srpskog naroda. Došli smo da naučimo nešto u vezi istorije, da bi sačuvali kulturno nasleđe srpsko, pre svega u Makedoniji. Zaista se trudimo da održimo kulturno srpsko nasleđe u Makedoniji, da sačuvamo to i da saznajemo sve više. Svakako jedna od najznačajnijih tema, posebno 20. vijek gdje je srpski narod mnogo stradao, i Srpska pravoslavna crkva, tako da sveštenici i arhijereji su bili u prvi među stradalnicima, tako da je to jedna od značajnih tema koju možemo ovdje da obradimo i o kojoj možemo mnogo da čujemo. Predavači su profesori filozofskih fakulteta Univerziteta u Beogradu, Istočnom Sarajevu, Nišu i Novom Sadu i pedagoških fakulteta Univerziteta u Novom Sadu i Nišu, profesor dr. Miloš Ković, profesor dr. Sunčica Denić, profesor dr. Draga Mastilović, profesor dr. Saša Marković, docent dr. Dejan Antić i iguman manastira prepodobnog Prohora Pčinjskog arhimandrit Metodije Marković. Letnje škole istorije služe zato da bi se studenti upoznali sa nekim temama koje ili su manje ili do tada nisu obrađivane. Mislim da je ovo što radi eparhija Vranjska na čelu sa episkopom Pahom je zaista jedan veliki poduhvat, nešto što nisu bili evo u stanju da organizuju ni srpske institucije, ni srpski univerziteti do sada, ali je uspjela eparhija Vranjska i zaista ovaj poduhvat zaslužuje svako poštovanje. Neverovatno, ali istinito. Ovo je, koliko ja znam, prvi put da su se istoričari, studenti iz Banja Luke, sa Pala, iz Istočnog Sarajeva, iz Beograda, Novog Sada, Kosovske Mitrovice, Nikšića, iz Skoplja, da ne nabrajam, prvi put smo se sabrali ovde. Mi, istoričari, mi kolege, mi se srećemo, mi se znamo, ali nikako nismo mogli da organizujemo susret studenta. Koncept letnje škole pri manastiru je tradicionalno moderna priča i to je najlepši koncept koji može da priušti jedan narod koji drži do svog identiteta. Čuvajući tradiciju kroz moderne oblike pristupa obrazovanja i vaspitanja. Mislim da su letnje škole obrazac tog tipa. Ove teme se ne obrađuju u okviru onog standardnog gradiva na katedrama ili odsecima za istoriju na filozofskim fakultetima u srpskim zemljama, ali evo, ovo je bila idealna prilika da studenti čuju nešto više o tome i da postavljaju pitanja. Šta sam shvatila danas? Da je jako bitno i da je gotovo nužno da ove letnje škole imaju i druge profile studenata, da ne budu samo studenti istorije, već da to može da ima i, da kažemo, druge stručne predmete zastupljene. Letnju školu u ovoj značajnoj svetinji ove godine organizuju Pravoslavna eparhija Vranjska, Sve pravoslavno društvo, prepodobni Justin Ćelijski i Vranjski, Ministarstvo spoljnih poslova, Uprava za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu i Fakulteti Univerziteta Republike Srbije i Republike Srpske, a povodom 140 godina od proglašenja Kraljevine Srbije, 110 godina od početka Prvog Balkanskog rata i oslobođenja Stare Srbije, 100 godina od obnove Pećke Patrijaršije i 30 godina od stvaranja Republike Srpske.